Predsednik Jedinstvene Srbije boravi u zvaničnoj poseti Egiptu. Dragan Marković Palma se u Hurgadi sastao sa guvernerom Crvenog mora, generalom Amr Hanafijem. U razgovoru Marković i Hanafi su se složili da bilateralni odnosi dve prijateljske države idu uzlaznom putanjom, ali da prostor za dalje jačanje ekonomskih odnosa i te kako postoji. Marković je rekao da najveći problem Srbije jeste jednostavno proglašena nezavisnost Kosova i Metohije i da je Srbija dobila informaciju da u Egiptu ne postoji nikakav papir na kome stoji da Egipat priznaje nezavisnost naše južne pokrajine, ali da privremene prištinske institucije broje Egipat u zemlje koje su ih priznale, i to samo na osnovu jedne izjave bivšeg predsjednika Morsija 3 nedelje pre njegovog odlaska sa vlasti. Srbiji bi jako značilo ako bi prijateljski Egipat zvanično dao saopštenje da takav dokument o priznanju Kosova ne postoji, kazao je Marković i dodao da su najveći ratni zločinci na Kosovu i Metohiji danas u zatvoru u Hagu, gde im se sudi za počinjena zlodela počinjena u našoj južnoj pokrajini. Guverner Crvenog mora, general Amr Hanafi, je rekao da će po tom pitanju razgovarati sa svojim kolegama iz vlade. Dragan Marković Palma je rekao da je Srbija danas ekonomski stabilna i jaka država, druga u Evropi po broju vakcinisanog stanovništva, pre svega zahvaljujući politici predsjednika Aleksandra Vučića. Marković je izjavio da Egipat i Srbija imaju mnogo prostora za jačanje ekonomske saradnje, da je nedavno potpisan sporazum za uvoz žita iz Srbije, da raste i broj turista iz Srbije, ali da treba još dosta razvijati i jačati privrednu saradnju. Marković je pozvao gospodina Hanafija da dođe sa političko-privrednom delegacijom u Srbiju kako bi intenzivirali ekonomsku saradnju dve države. Predsjednik Jedinstvene Srbije također informisao svog domaćina da će od 11. do 17. aprila dovesti 100 lekara, specijalista i drugih medicinskih radnika iz više klinika i gradova iz cele Srbije u Hurgadu, jer su oni podneli najveći teret borbe protiv epidemije COVID-19. Marković je za ovo putovanje obezbedio donatore. Izražavajući dobrodošlicu svom gostu, guverner regije Crveno more, general Amr Hanafi, rekao je da je gospodin Palma danas došao u svoj grad i svoju kancelariju. Guverner je istakao da će se rado odazvati pozivu i da će sa privredno-političkom delegacijom posjetiti Srbiju u najkraćem roku. Složio se da privredna saradnja između Egipta i Srbije treba i može biti veća i da se raduje sve većem broju srpskih turista koji posećuju Egipat i regiju Crvenog mora. Dragan Marković Palma sa svojom delegacijom, u kojoj su Života Starčević, narodni poslanik, i Goran Milosavljević, načelnik Pomorskog okruga, kao i ambasador Srbije u Egiptu, gospodin Jugoslav Vukadinović, u sredu i četvrtak će imati još 3 važna sastanka u prestonici Egipta u Kairu. Sastaće se sa svojim kolegama narodnim poslanicima u egipatskom parlamentu, sa zamjenicom ministra turizma Egipta i sa guvernerom najmnogoljudnije regije u Egiptu, guvernerom Gize.